DHL je vodeći brend u logističkoj globalnoj industriji koji već 50 godina nudi usluge za više od 2,5 milijuna klijenata unutar 220 zemalja svijeta, te ima gotovo 90.000 zaposlenih. Kao globalni tržišni lider, DHL je svoje usluge prilagodio brojnim tržištima u razvoju i raznim industrijama. Na taj način proširili su svoju mrežu poslovanja na e-trgovinu, tehnologiju, prirodne znanosti te zdravstveno, energetsku, automobilsku i maloprodajnu industriju. Ovaj logistički gigant svoje poslovanje pokrenuo je u Hrvatskoj 1983. godine, od kada uspješno posluje u 7 ureda s više od 100-tinjak zaposlenih. Stručnost zaposlenika, stalne edukacije te pružanje usluga svjetske klase samo su neke od odlike DHL-a. U travnju je Hrvatsku posjetio regionalni direktor Adrian Marley, zadužen za zajednicu neovisnih država i zemlje jugoistočne Europe. Svrha posjeta je bila redovna godišnja konferencija i pregled poslovanja DHL-a u zemlji. Hrvatska nije drugačija od ostalih zemalja, jer globalno gledajući, DHL je prisutan u cijelom svijetu. Samo jedan od benefita je taj da klijent iz New Yorka može koristiti usluge ureda u Osijeku ako mu je to potrebno. As far as our business here is concerned in Croatia, it's performing incredibly well. We've seen great growth both in shipments and in revenue. And the most important thing of all is that we have an incredibly happy and motivated workforce here. And that is the secret of success as far as I'm concerned. If you give people fair salaries, if you give them the opportunity to develop in a business, and also you give them the respect that they need, then you will always see fantastic results. E-komerc je brzo rastući poslovni segment i važan dio DHL-ovog poslovanja. Na inovativnost e-komerca i njegovu zastupljenost u Hrvatskoj osvrnuo se i gospodin Marley. We're here today looking at how we can expand our business here. So we have to look, when do we move into a larger facility? When do we upgrade the aircraft that we operate from here into our network? Because that's what takes all of the shipments from here into the network and so to the world. And so e-commerce represents the most exciting time in commerce and trade globally, because I have customers now who make jackets in Siberia or in different places, and suddenly they're able to sell these globally. They could never do that before. So we are there to be able to enable customers to do that. Ono po čemu se DHL realno razlikuje od konkurencije jest da jedini u Hrvatskoj od distribucijskih tvrtki ima cjelovit identitet i infrastrukturu. Aktivni su u zajednici u kojoj djeluju, uredno i legalno posluju unutar zakonskih regulativa Republike Hrvatske. Svoje poslodavce uvjeravam da je hrvatsko tržište sigurno za razna ulaganja. Već 35 godina uspješno surađujemo s klijentima u Hrvatskoj, a najvažnije nam je da su klijenti zadovoljni nama. Tijekom mog boravka s timom u zemlji vidim da smo na dobrom putu i moje mišljenje o poslovanju u Hrvatskoj je definitivno pozitivno, rekao je gospodin Marley. I think we have to continue to offer the best possible service that we can to our customers by being, we have a culture within our business which we call incredibly customer-centric. There is no magic to this business. You have to support every need of your customer for what they need for their business. It's not about just the needs of our business, it's about the needs of their business. If we don't do that, then we won't have a business.